U okviru redovnih aktivnosti lokalne samouprave uskoro će na teritoriji opštine Brus početi sa radom parking servis. Urađen je projekat signalizacije čime je prema rečima pomoćnika predsjednika opštine Brus Miloša Zdejkovića obezbeđeno preko 200 parking mesta. Opština Brus je također odradila projekat signalizacije za grad što se tiče parkirališta u opštini Brus kao i u gradu. Kroz projekat smo dobili određeni broj parking mesta oko 220, na osnovu kog možemo da otvorimo i parking preduzeće. Trenutno smo odradili projekat signalizacije, znači što se tiče vertikalnog i horizontalnog obeležavanja parking mesta. Prva faza projekta biće nabavka i ugradnja znakova, znači vertikalne signalizacije na postavljanju dozvoljenog parkiranja i zabranjenog parkiranja u našem gradu. Napomenuo bih da sa 200 parking mesta znači postoji mogućnost i otvaranja parking servisa. U narednom roku bit će izgrađena vertikalna signalizacija gde će, što se tiče neurednog parkiranja na trotoarima i van njih, biti uspostavljena u saradnju sa policijom. Cilj parking servisa je modernizacija i unapređenje kulture parkiranja u gradu. To podrazumeva organizaciju parkirališta, njihovo uređenje, vidno i propisno obeležavanje vertikalnom i horizontalnom signalizacijom, kako bi građani ovu opciju usluge mogli da koriste na najbolji i najkvalitetniji način, ističe Zdejković. Bitno da zgrade same odrade što se tiče oko zgrada, takođe parkirališta su bitno u svakom gradu, povećavanjem vozila, tako smo i mi došli isto u problem sa vozilima koje stoje i na trotoarima i van, ali ovim uređenjem nadamo se da će to biti uspostavljeno i bit će kako treba. O uticaju parking servisa na bezbednost saobraćaja govore i podaci po kojima je uzrok saobraćajnih nezgoda usled nepreglednosti zbog nepropisno parkiranih automobila zanemarljiv, a u području osnovnih i srednjih škola jednak nuli.